Železnički saobraćaj je prekinut nakon eksplozije na mostu nedaleko od mesta Čapajevsko u ruskoj oblasti Samara, saopštile su danas operativne službe. Snažna eksplozija na železničkom mostu na reci Čapajevka odjeknula je oko 5 časova, nakon čega je obustavljen saobraćaj preko mosta, navedeno je u saopštenju, a prenosi ruska novinska agencija TASS. Prema preliminarnim podacima istrage, u eksploziji su oštećeni ograda i struktura nosača mosta. Iz Kljubiševske železnice su saopštili da povređenih nije bilo, prenose RIA Novosti.